Dobro jutro svima koji nas gledaju. Svi oni koji su sinoć bili na Trgu nezavisnosti imali su priliku da prisustvuju otvaranju prvog proljećnog podgoričkog pazara. S obzirom da nije bila kiša, sve je proteklo kako treba, a danas nas očekuje sunčan dan. Nadamo se i da će naredni biti dok god traje ova manifestacija. Ja se nalazim na Trgu nezavisnosti koji ima jedno sasvim drugačije ruho, mada u neku ruku možda podsjeća na pazar koji je bio tokom zime zbog drvenih kućica koje nas okružuju. Još uvijek je rano. Ovamo su počeli da pristižu radnici na štandovima koje predstavljaju zelenu pijacu. Međutim, detaljnije o tome šta nas sve očekuje do 21. maja reći će nam Slađana Vujačić, zamjenica gradonačelnika Podgorice. Dobro jutro, Slađana. Dobro jutro vama, ekipi u studiju i vašim gledaocima, naravno. Vi ste to lijepo najavili u uvodu. Ovaj pazar dio je naravno one manifestacije podgoričkog pazara. Mi smo počeli, sjećate se, tokom mjeseca decembra sa podgoričkim prazničnim pazarom i negdje prvobitna namjera uopšte i gradske uprave i organizatora jeste bila da su to dešavanje koja će se nastaviti tokom novogodišnjih praznika. Međutim, na insistiranje sugrađana, a i turista, mi smo se odlučili da ne čekamo novogodišnje praznike, već da maj bude mjesec koji je također praznič, kada ćemo organizovati podgorički proljećni pazar koji će se odvijati u periodu od 1. maja pa sve zaključno sa 21. i proslavom dana nezavisnosti. Da li ste možda tada dok je trajao sami pazar praznični znali da će ovo uslijediti ili se više naknadno javila ta ideja onako u komunikaciji sa ostalima? Ne, definitivno ne. Mi smo mislili da ćemo sa ovim nastaviti, negdje namjera je bila tokom novogodišnjih praznika, odnosno tokom sljedećih novogodišnjih praznika. To je ono što je bila naša prvobitna ideja. Međutim, prvi pazar je prevazišao naše očekivanja, ali očigledno je prevazišao i očekivanja naših sugrađana i mi smo skoro pa svakodnevno imali pozive i insistiranja da se na tu manifestaciju ne čeka tako dugo i eto, odlučili se da je mjesec maja onako idealan da se organizuje ova manifestacija u sličnom, ali i nešto drugačijem ruhu ovoga puta. Evo sad iz ovog ugla da pojasnimo gdje se šta nalazi. Naprimjer, prostor kojem smo mi trenutno, bit će ugostiteljski objekat. Da vidimo dalje, recite nam šta će imati koju funkciju. Tako je, prostor na kome se trenutno nalazimo, centralni dio, odnosno centralna pagoda, jeste ugostiteljski objekat i vidite da je i prilično pokrivena površina, mjesec je maj, vremenske prilike znaju biti nepredvidive, tako da je izuzetno korisna površina i u onim toplim majskim danima, međutim i u trenucima kada bi nam se desilo da imamo kišu, eto, srećom, za sada se još uvijek tako nešto ne dešava i vrijeme nam ide na ruku, što kažu. Onda u okolini možete vidjeti naravno drvene kućice koje su bile prisutne i prošlog puta sa širom, bogatijom i sadržajnijom ponudom. Također tu je segment zelene pijace koja radi svakog dana od 8 do 14 časova. Iza nas je igraonica za djecu, a tu je i čitaonica sa knjižarom. Tako da se pazar, onako kada su u pitanju sadržaj, prilično proširio. I konkretno kada su u pitanju kućice, možda neki nijesu bili ove zime u Podgorici, studiraju negdje vani, ali sad ako su tu za ove praznike, šta će moći da vide i od koliko sati rade kućice, pošto nije koncept isti kao što je bio tokom zime? Tako je, sada smo radno vrijeme prilagodili ipak ovom periodu godine. Kućice rade radnim danima od 17 časova do ponoći, a vikendom je cijelodnevno radno vrijeme. Može se vidjeti izuzetno raznovrsna ponuda od gastronomskog sadržaja, napitaka, suvenira, zelenila, cvijeća, znači apsolutno sve i sigurna sam da nismo propustili ništa za sve uzrasne kategorije, za sve populacione grupe. Akcenat kao i prošlog puta jeste na podgoričkim privrednicima i na crnogorskim privrednicima. To smo negdje insistirali i prošlog puta i kada je u pitanju taj umjetnički dio programa. Ovog puta kada je u pitanju umjetnički dio programa malo smo se proširili, tako da kao iznenađenje možemo najaviti, osim naravno crnogorskih umjetnika, također i poznate evropske pa i svjetske izvođače. Nešto od toga smo otkrili, nešto čuvamo još uvijek kao iznenađenje, ali kažem, kada je u pitanju sama ponuda da u prodajnim objektima izuzetno sadržajno, pa i segment knjižare koji vidite i segment zelene pijace, apsolutno ne postoji ništa, mislim da smo ovog puta propustili kada je ta ponuda u pitanju. Gdje će biti filmsko platno i šta će se prikazivati?
U blizini je filmsko, odnosno prostor gdje će biti filmsko platno, odnosno prikazivanje filmova na otvorenom. Vi možete na našim društvenim mrežama i na zvaničnoj stranici vidjeti program pazara. To su crnogorski filmovi, prikazivaće se 5 filmova. Opet kažemo, u programu možete vidjeti koji su to datumi i to će se odvijati u saradnji sa filmskim centrom na prostoru između gradske biblioteke i gradskog parlamenta, znači na otvorenom. Hvala vam puno što ste bili sagovornik u Bojama jutra i posjetit ćemo vas, pratit ćemo još. Hvala još jednom. Hvala vama.